U odnosu na period od pre 5 godina transferna sredstva koja grad dobija značajno su umanjena, ali je njihov priliv redovan, rečeno je upravi grada. Najveći udar na lokalne budžete, pa tako i Kragujevac, svakako je smanjenje poreza na dohodak jer se 80% ovih sredstava prosleđuje lokalnim upravama. Imajući u vidu i više ograničenja koje su se desile u 2013. To je jedan poprilično fiskalni rigidan potez od strane vlade kada je porez na dohodak građana smanjen sa 12 na 10%, što se direktno odrazilo na lokalne samouprave, to moramo da imamo u vidu, i sve mere štednje koje su preporučene još od maja, pa evo praktično do kraja avgusta, koje se primenjuju, hteli mi to ili ne hteli, i na lokalne nivoe, tako da će ta realizacija na kraju godine od, ja se nadam, 65% biti značajno stabilizirajuće sredstvo, da kažem tako, na gradskom nivou. Sve ovo dovelo je do sporijeg punjenja gradske kase, zbog čega će budžet morati da pretrpi određene izmene u vidu najavljenog rebalansa. Budžet u prvih 6 meseci ostvario prihod od 2 milijarde 775 miliona dinara, što je nekih oko 31%, tačnije 30,82%, što na godišnjem nivou, otprilike imajući u vidu drugu polovinu godine, kada je nešto bolja realizacija i kada jednostavno ono što je možda i planirano u startu, kada je projektovan budžet, a to je priliv nekih investicija po različitim osnovama, znači po osnovu zakupa zemljišta i svih ostalih administrativnih stvari koje na neki način prate to i punjenje budžeta, mislim da će do kraja godine biti na nivou od preko 60%, možda čak i svih 65%, što nije lošije u odnosu na prethodnu godinu. Za građane najvažnije je kako će se to odraziti na obaveze koje grad ima, posebno u vidu socijalnih davanja. Budžet pre svega mora da izdrži započete investicije, sami znate, investicije to znači ulaganje u budućnost, i grad Kragujevac je vrlo investiciono orijentisan, i ta socijalna davanja praktično ne bi smela da dođu do da dovedu se u pitanje. Možda će doći samo, a već i dolazi, delimično kašnjenja, ali sve ono što sleduje građanima i tim svim korisnicima mora da bude isplaćeno do kraja godine. Pitanje rebalansa budžeta pred odbornicima u Gradskoj skupštini naći će se u oktobru. Tada će definitivno biti poznato za koji će tačno iznos plan prihoda biti umanjen, kao i to na čemu će grad uštediti.